U susret prolećnim radovima u polju, Gradski sekretarijat za poljoprivredu grada Beograda raspisao je konkurs za dodelu podsticajnih sredstava. Savetodavna poljoprivredna služba Beograd i ove godine pruža logističku podršku beogradskim poljoprivrednicima prilikom apliciranja za pomenuta sredstva. I ove godine sekretarijat kao i nekoliko godina unazad je pustio 4 javna poziva koji se odnose na podsticaje u poljoprivredi, kako ste i rekli. Ono da nam pomenem što je važno je da je poziv objavljen 15. marta i da traje do 2. aprila. Ne znamo da li će biti produžetka i zato apelujemo na poljoprivrednike da se što pre jave i da dođu ovde po instrukcije. Kao što sam rekla, 4 javna poziva odnose se na oblast stočarstva, na priključne mašine i traktore, na pčelarstvo i voćarstvo i povrtarstvo. Ove godine za pomoć poljoprivrednicima opredeljeno je 180 miliona dinara. 100 miliona, odnosno najviše, ide na traktore i priključne mašine, 10 miliona ide na stočarstvo, 30 miliona ide na pčelarstvo i 40 miliona na povrtarstvo i voćarstvo. Ono što je takođe važno da napomenemo je to da je prošle godine opština Mladenovac u okviru grada Beograda odnela četvrtinu podsticaja i najviše i traktora i mašina i svega je došlo u Mladenovac i to je zato što, kako ja znam da kažem i volim da kažem, Mladenovac ima privilegiju što jednu ovakvu službu ima na svojoj teritoriji. Mi smo poljoprivredna služba Beograd i pokrivamo svih 17 opština grada Beograda za savetodavne i stručne poslove u poljoprivredi, ali eto, Mladenovac ima tu sreću da smo tu. Ukoliko postoje nedoumice prilikom prijave na konkurs, zaposleni u savetodavnoj službi ističu da su na raspolaganju poljoprivrednicima. Od toga da ih uputimo šta je neophodno od dokumentacije da bi odgovorili na ove javne pozive koji su veoma atraktivni i treba da napomenemo da je povraćaj iznosi 80% uloženog. Tako da, naravno, postoje limiti i mi smo tu, kažem, da kako uputimo šta treba od dokumentacije, gde potrebnu dokumentaciju treba da izvade, do toga da posle prekontrolišemo sve što su doneli, popunimo izjave i zahteve, pa čak i konvertiramo, adresiramo i pošaljemo. Mislim, toliko možemo da učinimo za naše ljude jer znamo da je poljoprivreda najteže zanimanje koje može da postoji. I ono što je važno da kažem, da povraćaj za traktore je do 1 000 000 dinara i to samo za traktore koji su proizvedeni ili pakovani u Srbiji, sklapani i znači moraju da imaju kabinu ili onaj ram zbog sigurnosti i registracije. Povraćaj za priključne mašine je do 400.000 dinara. Za ove ostale oblasti zavisi zašto konkurišete, mada najviše zahteva odavde odlazi za mehanizaciju i traktore. Poljoprivrednicima ostaje da što pre apliciraju za sredstva, imajući u vidu da trenutna epidemiološka situacija otežava pribavljanje dokumentacije.